Veliko mi je zadovoljstvo i čast da vas pozdravim i da se zahvalim što ste svojim prisustvom uveličali naš jubilej, obilježavanje 4.5 decenije nastavno-obrazovnog, naučno-istraživačkog, kulturnog, umjetničkog stvaralaštva Univerziteta Crne Gore. Univerzitet Crne Gore sa sveobuhvatnom edukativnom i nerazvijenom naučno-istraživačkom strukturom, visoko ocijenjenim kadrovskim i akademskim potencijalom i najbrojnijom studentskom populacijom, snose dominantnu odgovornost za sprovođenje savremenih studijskih programa, promovisanje akademske izvrsnosti i pružanje strateškog doprinosa razvoju intelektualne svijesti crnogorskog društva. Dinamika globalizacije, konkurencije i digitalizacije prvi plan stavlja privrede koje svoj rast baziraju na intelektualnom kapitalu, odnosno edukaciji, nauci i inovaciji. Stoga je unapređenje kvaliteta i efikasnosti obrazovanja i istraživanja, posticanje intelektualnog aktivizma i kultivisanje trajnih vrijednosti društva, znanja, glavni zadatak i ključni izazov za sve nas. Prvobitno zamisao osnivanja univerziteta u Crnoj Gori je u 18. vijeku istakao vladika Vasilije Petrović Njegoš. Kasnije su tu ideju promovisali knjaz Nikola, Valtazar Bogišić i drugi, ali je put od zamisli do realizacije bio zaista dug. 29. aprila 1974. godine predstavnici 3 fakulteta, 2 više škole i 3 samostalna naučna instituta usvojili su sporazum o udruživanju univerziteta u Titogradu i iste godine konstituisali Skupštinu univerziteta. Ostalo je istorija. Gdje smo kroz organizacionu, multidisciplinarnu i akademsku evoluciju danas u mogućnosti da ponudimo kvalitetnu edukaciju na 19 fakulteta sa 160 studijskih programa i 300 modularnih usmjerenja na svim nivoima studija. Da unapređujemo nastavnu istraživačku praksu sa preko 700 profesora i saradnika i da opravdamo izbor i povjerenje preko 20.000 naših studenata. Univerzitet Crne Gore u protekloj godini ostvario značajne pomake i konkurentne uspjehe na mnogobrojnim poljima. Uspješno smo završili veoma značajan proces follow-up evaluacije našeg univerziteta od strane Europske asocijacije univerziteta. Isto kao bih posvećen rad radne grupe univerziteta na izradi samoevaluacijonog izvještaja koji je prikazao trenutni presjek stanja u oblastima upravljanja univerzitetom, kvaliteta nastavnog procesa, razvoja istraživačkih kapaciteta, povezivanja sa društvom, kulture kvaliteta i internacionalizacije našeg univerziteta. Po osnovu jedne od najznačajnijih preporuka eksternih evaluatora, započeli smo i aktivno radimo na izradi strategije razvoja univerziteta, kojom definišemo dugoročan pravac i razvojnu perspektivu našeg univerziteta. Radni timovi, u čijem sastavu su dekani, direktori, profesori i saradnici, studenti, alumnisti, naučna dijaspora, koji predstavnici privrednog i javnog sektora su već dali svoj stručni doprinos izradi strategije. Ovaj odgovoran posao se bazira na podobnoj analizi svih aspekata funkcionisanja univerziteta i njegovim razvojnim potencijalima i prioritetima, što će rezultirati formulisanjem misije, vizije, strateških ciljeva i akcionih planova razvoja univerziteta u narednih 5 godina. Nakon usvajanja strategije razvoja univerziteta, najkasnije do sredine tekuće godine, pristupit će se izradi funkcionalnih strategija razvoja fakultetskih jedinica. Poseban akcent stavit će se na revidiranju postojećih studijskih programa, kao i osnivanje studijskih programa na engleskom jeziku. Jačanje internacionalizacije konkurentnosti, odnosno povećanje vidljivosti i uporedivosti u okviru evropskog prostora visokog obrazovanja i evropskog istraživačkog prostora su jedan od ključnih prioriteta Univerziteta Crne Gore. Univerzitet je potpisnik deklaracije o osnivanju foruma Univerziteta Jugoistočne Evrope i Zapadnog Balkana. Rektorski forum predstavlja regionalnu platformu koja podrazumijeva sinergetsko djelovanje državnih univerziteta Jugoistočne Evrope i Zapadnog Balkana u domenu podizanja nivoa kvaliteta visokog obrazovanja, intenziviranja zajedničkih naučno-istraživačkih aktivnosti i međunarodne afirmacije našeg akademskog potencijala. Velika nam je čast što danas našem jubileju prisustvuju rektori univerziteta članica ovog foruma. Formirali smo i Balkanski institut za nauku i inovacije kao rezultat dugogodišnje saradnje Univerziteta Crne Gore i Univerziteta Azurne obale iz Francuske, gdje ćemo zajedničkim zalaganjem sprovoditi naučna istraživanja, inovativne projekte i stručne obuke, kako bi se uspostavila perspektivna i produktivna saradnja između fakultetskih jedinica, ali i akademskog i biznis sektora. Imali smo veoma uspješnu godinu po pitanju realizacije postojećih i dobijanja novih evropskih istraživačkih projekata, za čiju ćemo realizaciju dobiti preko 2 milijuna eura iz evropskih fondova. U ovoj godini proširili smo mrežu partnerskih univerziteta koji našim studentima, profesorima i istraživačima otvaraju brojne mogućnosti za ostvarenje različitih oblika usavršavanja, razmjene i saradnje. Usvojili smo nova pravila o međunarodnoj mobilnosti za studente iz univerzitetskog osoblje,
radi unapređenja mogućnosti studijskog borava i stručnog usavršavanja na trenutno više od 80 univerziteta iz preko 30 zemalja svijeta. Usvojili smo i pravilnik o saradnji sa naučnom dijasporom u cilju jačanja kapaciteta za obavljanje naučne, stručne, obrazovne i kulturne djelatnosti, kao intenziviranje međunarodne afirmacije, integracije naučnika i istraživača s ovih prostora. Stimulisanje naučne izvrsnosti, jačanje akademskog integriteta i unapređenje sistema kvaliteta su visoko pozicionirani na agendi našeg univerziteta. U cilju stimulisanja popularizacije naučno-izrađivačkog rada i rezultata, univerzitet godišnje izdvaja preko 250.000 eura u okviru sistema nagrađivanja najproduktivnijih autora i najboljih naučnika. Dostignuća istraživača sa univerziteta, valorizovana kroz broj citata na Google Scholar, su povećane za oko 60.000 naučnih citata u odnosu na period kada smo započeli intenzivnu kampanju za povećanje vidljivosti univerziteta. Usvojili smo strategiju ljudskih resursa u istraživanju i akcioni plan u cilju usklađivanja politike ljudskih resursa načelima utvrđenim u povelji i kodeksu za istraživače, čime smo stekli uslove za prijavljivanje za logo izvrsnosti, prestižno priznanje za izvrsnost u istraživanju koje dodjeljuje Europska komisija. Značajan broj aktivnosti u prethodnoj godini bi usmjeren i na povećanje vidljivosti univerziteta na webu, prvenstveno kroz nastojanja da se rezultati naučno-istraživačkog rada na univerzitetu učine dostupni kroz postojeće mehanizme. Potpisali smo Berlinsku deklaraciju o otvorenom pristupu nauci kako bi se naučni doprinosi učinili dostupni široj i stručnoj javnosti kroz otvorene baze elektronskih radova, magistarske i doktorske teza i drugog bibliotečkog materijala. Važno uporište univerziteta u razvoju i primjeni naučne misli predstavlja i novi institut Centar izvrsnosti za istraživanja i inovacije, kao 22. organizacijona jedinica na našem univerzitetu. Svakako, jedna od najznačajnijih aktivnosti u ovoj narednoj godini se odnosi na uspostavljanje prvog naučno-tehnološkog parka u Crnoj Gori, u zajedničkoj realizaciji vlade Crne Gore, Ministarstva nauke i univerziteta koji će omogućiti integraciju inovativnih, naučnih, preduzetničkih i privrednih kapaciteta u Crnoj Gori. U saradnji sa Savjetom Evrope, Univerzitet Crne Gore u okviru projekta Jačanje integriteta i borba protiv korupcije u visokom obrazovanju, uspješno okončao proceduru za dobijanje certifikata u oblasti akademskog integriteta od strane Međunarodnog instituta za istraživanje i djelovanje protiv akademske prevare i plagijarizma koji djeluje u sklopu Univerziteta u Ženevi u Švajcarskoj. Odgovorno se staramo o poboljšanju profesionalnog, materijalnog i društvenog statusa zaposlenih na univerzitetu. Posvećeni smo unapređenju znanja i vještina našeg kadra, jačanju naučno-izrađivačkih kapaciteta i međunarodne projektne konkurentnosti. Pokrenuli smo inicijativu za izmjenu kolektivnog ugovora kako bismo uskladili koeficijente zarada sa zakonom o zaradama u javnom sektoru, što će rezultirati povećanjem i osnovnih zarada. Novim kolektivnim ugovorom ćemo bolje i preciznije prepoznati kvalitet nastavnog rada, radno opterećenje i naučno-izrađivački doprinos zaposlenih. Formirali smo stambeni fond univerziteta, kojim će se putem dodjele novčanih sredstava ili izgradnju novih stambenih jedinica pristupiti rješavanju stambenih potreba zaposlenih. Posredstvom razvojnog fonda radimo na unapređenju univerzitetske infrastrukture, adaptaciji objekata, digitalizaciji nastavne i laboratorijske opreme, kako bi naši studenti, nastavnici i istraživači imali što kvalitetnije, efikasnije uslove za rad. Konstantno radimo na unapređenju rada i života studenata kroz osavremenjavanje obrazovnog portfolija i programa, kvalitetnu nastavnu interakciju, efikasnu administrativnu podršku, programe međunarodne mobilnosti, partnersko povezivanje nauke, privrede i industrije, kao i kroz raznovrsne kulturne, sportske i društvene aktivnosti. Istaknut ćemo da je studentski parlament Univerziteta Crne Gore organizovao najveće studentske događaje u Crnoj Gori, Skupštinu Evropske studentske unije, gdje su naše studente bili domaćeni studentskim liderima iz 39 država Evrope, koji zastupa interes ideje 20 miliona budućih akademskih građana. U prethodnoj godini smo usaglasili statut univerziteta sa Zakonom o visokom obrazovanju, potpisali ugovor o finansiranju između univerziteta i vlade Crne Gore, kako bismo konzistentno i transparentno definisali zakonski i finansijski okvir obaveza i odgovornosti univerziteta. U domenu društveno-odgovornih aktivnosti posjetio bih samo na zajedničku akciju sa Kancelarijom za evropske integracije i uz podršku predstavnika vlade Crne Gore i diplomatskog kora zasađeno 140 sadnica u kampusima univerziteta povodom 140 godina od priznanja nezavisnosti Crne Gore na Berlinskom kongresu, promovišući državotvornu tradiciju, evropsku perspektivu i zelenu budućnost Crne Gore. Povodom obilježavanja 45 godina univerziteta smo zasadili novi 45 sadnica u našem kampusu,
od čega 25 stabala masline su simbolično usadili rektori Univerziteta Jugoistočne Evrope i Zapadnog Balkana u znak prijateljstva i želje za dugom i uspješnom saradnjom sa našim univerzitetom. Uvaženi gosti, poštovane kolege, dragi studenti, očekujem da ćemo i u ovoj godini nastaviti sa zapaženim rezultatima i konkretnim aktivnostima na jačanju internacionalizacije, konkurentnosti, izvrsnosti, integriteta naučno-istraživačkog stvaralaštva, koji na unapređenju razvojnih potencijala univerzitetskog kadra i studentske populacije. Na to nas obavezuje uloga koju ova, s ponosom ističemo, najstarija visokoškolska ustanova ima u crnogorskom društvu, ali i generacije mladih ljudi koji su nam pokazali povjerenje i svoje obrazovanje i usavršavanje vezali za nas. Koristim priliku da s ponosom i dužnom pažnjom predstavim najbolji i najvredniji u prethodnoj akademskoj godini. Čini mi izuzetnu čast da na dan našeg univerziteta nagradimo plaketom univerziteta najbolje diplomirane studente i promovišemo doktore nauka. Čestitam vam na pokazanoj posvećenosti i strajnosti na putu vaše lične, profesionalne i akademske afirmacije. Vaš uspjeh i zalaganje će, nadam se, poslužiti kao inspiracija mladim generacijama da njeguju i praktikuju intelektualnu misao, stručna znanja, kreativne vještine i konstruktivni doprinos budućem razvoju crnogorske privrede i društva. I na kraju, čestitam još jednom našoj akademskoj zajednici Dan Univerziteta Crne Gore, uz veliku zahvalnost svim generacijama koji su dali nemjerljiv doprinos njegovom razvoju.